Suda 3 tako jaka muzička karaktera kakvi su članovi benda Charlo Acrobata, nisu li mogli ništa drugo nego da naprave možda najupečatljiviji, ali istovremeno i najatraktivniji sastav novog talasa u Velikoj Jugoslaviji. Milan Mladenović koji je osnovao sastav Limunovo drvo kao preteču Charla, obeležio je muzičku scenu 80-ih kao frontman legendarne grupe Ekaterina Velika. Dušan Kojić koja vodio je bend disciplina Kičme kroz sve njene faze, a Ivica Vdović Vd je svoju nevjerovatnu perspektivnu muzičku i umjetničku karijeru završio prerano, preminuši od posljedice SIDE, kao prva registrovana HIV pozitivna osoba Jugoslavije. Bend je nastao kao emancipacija Mladenovićevog sastava Limunovo drvo 1980. godine u Beogradu i za svoje dve godine postojanja postaje najpopularnija novotalasna grupa, koja je svoju popularnost prenela u kasnije sastave Mladenovića Vda Katarina II, koja se na kraju preimenovala Katarina Velika. Grupa se bazirala na punk ska zvuku. Gajala je veoma artistički senzibilitet u stilskom i literalnom smislu. Snimili su samo jedan album, Bistri ili Tupi čovjek postaje kad, ali se najveći hitovi benda nalaze na kultu i kompilaciji beogradskih novotalasnih bendova iz 1981. godine, Fakt Aranžman, a to su Ona se budi, Oko moje glave i fenomenalna ska minimalistička poema Niko kao ja. Harizmu i potencijal grupe između ostalih primetio i režiser Miša Radivojević, koji je u svom filmu Dečko koji obećava svojevrsnom manifestu beogradskog novog talasa, angažovao Kojić da uredi muziku za film, pa čak i da glumi u njemu. Pored pomenutih hitova, u filmu se mogu čuti snici benda koje se nikada nigde nisu pojavili, kao što su Sloboda, Balada o tvrdim grudima i Depresije. Samo dve godine bile su potrebe članovima benda da shvate da je jedan bend tesan za svu trojicu. I tako Milan i Vd prave Katarinu II, a koja disciplinu Kičme. I prave blistave trenutke ne samo beogradske, već i cele jugoslovenske scene. Veličina Charla Acrobata upravo i jest u tome što je ona klica iz koje će se roditi dva fenomenalna benda, koja po svojoj zrelosti ne pripadaju senzibilitetu mladosti, buntovnosti i trapavosti novog talasa, već upravo svoju zrelost crpe iz stabilnog iskustva početničkog genija. Charla Acrobata nije Eldorado muzike 80. godina 20. veka, ali jeste mapa sa putem do njega.